predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Srbija neće dozvoliti proterivanje i pogrom Srba sa Kosova i Metohije. Vučić navodi da nije video non-paper dokument koji je navodno dostavljen Briselu, a predviđa pripajanje Republike Srpske Srbiji, a Kosova Albaniji. Vučić dodaje da Priština ne želi da pronađe kompromis, već da ostane zamrznuti konflikt. Nama to ne treba, ali nećemo dozvoliti pogrom i proterivanje našeg stanovništva. Mnogo toga smo preživeli, to se neće dogoditi, istakao je Vučić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ne vidi problem u tome što država Srbija pomaže srpska udruženja i organizacije u Crnoj Gori i zašto ne bi bratske stranke mogle da sarađuju u regionu kao što je to slučaj u Evropskoj uniji. Vučić kaže da pećinski nacionalizam baštine oni koji bi da mijenjaju istorijske činjenice i koji bi da promijene sve zašto su se i sami zalagali do prije decenije ili dvije, da bi mogli da budu na vlasti i dodvore se nekom drugom. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić zaključuje da je Albanac u Makedoniji 24% i podrazumijeva se da Albanac može da bude premijer, a Srbi u Crnoj Gori ne mogu da budu ni ministri. Krivokapiću i Leposaviću, pustite vi provokacije funkcionera URE Filipa Adžića koji imaju za cilj podjele i raskole u našem narodu i pravoslavnom biću. Ovaj trenutak od vas traži odgovornost i pomirenje. Nacionalni interes prevazilazi sve pojedinačne zađevice, svađe i sukobe, napisao je na Twitter profilu lider Nove srpske demokratije u Crnoj Gori Andrija Mandić. Glavni specijalni tužilac Crne Gore Milivoje Katnić potvrdio je da njegovi tužioci ispituju životni stil bivšeg ministra i člana predsjedništva socijaldemokrata Kenana Hrapovića. Direktorica agencije Jelena Perović je prošlog mjeseca donijela odluku kojom je utvrđeno da Hrapović nije prijavio sve svoje i prihode članova porodice, na osnovu čega je utvrđeno da je prekršio zakon. Nakon napada na Cetinsku bogosloviju nastupila je tišina, inače onih jako bučnih nevladinih organizacija, evropskih partija, udruženja, ali nastupio je glasan muk i onih koji su morali stati uz svoje kolege. Koliko smo mogli da vidimo u medijima, ni jedna tradicionalna vjerska zajednica nije istupila sa podrškom Srpskoj pravoslavnoj crkvi, mitropoliji, sveštenstvu i mladim bogoslovima Cetinske bogoslovije. Podsjetimo, Srpska pravoslavna crkva je uvijek prva istupila u osudi, ali i odbrani svetinja drugih vjerskih zajednica, najskorije kada su slični huligani pisali poruke mržnje na džamijama u Pljevljima i Nikšiću. Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić, koji se dogovara oko tema i usklađuje početak i dinamiku međustranačkih dijaloga, kaže da je početak razgovora o izbornim uslovima odložen, jer se čeka da Evropski parlament završi pripremnu fazu. On navodi da je dobio pismo evroparlamentaraca Tanje Fajon i Vladimira Bilčika i da će po prvom planu razgovori početi u ponedeljak 19. aprila. Precizirao je da će oni do 22. aprila razgovarati online sa poslaničkim grupama u parlamentu. Lider SPS-a smatra da ima mesta dogovoru i dodaje da će uskoro zakazati konsultacije sa strankama koje ne žele da u međupartijskom dijalogu učestvuju stranci. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Srbije Nebojša Stefanović navodi da zahvaljujući dogovorima predsednika Srbije Aleksandra Vučića sa predsednikom Rusije Vladimirom Putinom i predsednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom, Srbija ima impresivno ratno vazduhoplovstvo. Dva remontovana MiG-29 stigla su u Srbiju iz Belorusije. Oni su stigli rasklopljeni, tako se transportuju i u narednom periodu će biti u sastavu našeg ratnog vazduhoplovstva, dodao je Stefanović. Istakao je i da su pripadnici MUP-a i vojske pokazali da Srbija može da se osloni na njih u ratu, kao što se svakog dana oslanja na njih u miru. Neslužbeni dokument, takozvani non-paper, osim što je protresao Balkan u Bosni i Hercegovini i otvorio pitanja racionalnosti državne tvorevine. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kaže da je takozvani non-paper samo ukazao da je mirni razlaz u Bosni i Hercegovini opcija koja će sigurno biti ostvarena u nekom narednom periodu. Mislim da je to jedino i realno. Nisam za promenu granica jer je granica između Republike Srpske i drugog entiteta uspostavljena međunarodnim sporazumom definitivna i neće se menjati jer je sastavni deo međunarodnog ugovora, zaključio je Dodik.
Ženska rukometna reprezentacija Srbije savladala je kao gost Slovačku sa 26-19 u prvoj utakmici baraža za odlazak na svetsko prvenstvo u Španiji. Revanš meč na programu je u sredu u Beogradu. U Srbiji i regionu danas oblačno i sveže, mestimično sa kišom, na visokim planinama sa snegom. Kratkotrajni prestanak padavina očekuje se krajem dana. Veći deo Balkana i dalje je pod uticajem hladnih vazdušnih masa. Duvaće slab i umeren vetar, jugoistočni i istočni. Najveća dnevna temperatura u Beogradu iznosiće 9 stepeni, u Podgorici 15 stepeni, a u Banja Luci 10 stepeni.